organizovala ovaj događaj i definitivno doprinela da se grad Pirot čuje i ostane u sećanju u još lepšem svetlu. Dragan Bjelica, Aleksandar Nikolić, Dušan Filipović i Lazar Rašić. To je četvorka ekipe Pirota. Imali pobjede u Pirotu, ne pogađa Filipović, hvata Nikolić. Nikolić se bori, Bjelica ne pogađa. Nikolić, Aleksandar Nikolić, ekipa Pirota je pobednik druge stanice MTS 33 streetball lige. Aleksandar Nikolić, ko zna koji opazin iz kog danas, ko zna koji poeni za njega. Velika mi je čast i privilegija što sam imao kroz ceo tog dana tu šansu da komentarišem ovakve jedne igrače, ne samo ekipu Pirota i Leskovca, već i mnoge druge koje nisu mogle da prođu pored ove dve ekipe. Ovo je master klas pobjeda ekipe Pirota. Evo, došli smo dakle i do samog kraja. Pirot je u svom gradu uspeo da dođe do, posle velike borbe, do trofeja i prvog trofeja zapravo u svojoj rediciji ove sezone u našoj ligi pored mene. Evo da te pitan prvi ekip. Dušan Filipović svojim napadom, odbranama remetio je čitavu koncepciju Leskovca, na kraju zaslužena pobjeda